dragi gosti, poštovana publiko, cijenjeni gledalci koji nas pratite putem malih ekrana, dobrodošli na veliki, tačnije, najveći novogodišnji doček u ovom delu naše zemlje. Čast mi je da vas u ovako velikom broju pozdravim ispred organizatora ove manifestacije, ispred gradske uprave grada Novog Pazara i ispred regionalne radiotelevizije Novi Pazar. Kako je najbolje započeti novogodišnji program nego muzikom, Damir je prije par meseci u Prijepolju bio naš veoma dobar domaćin. Nadamo se da ćemo i večeras mi njega i vas lijepo ugostiti. Velikim aplauzom pozdravite Damira koji nam dolazi iz Prijepolja. Još jednom, dobrodošli! Drugi put, dobro večer svima.